منتديات القراء تقدم. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك، وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. سليش بود nema kemo, onaj, nisam bio, ha? Kaže Ibn Taymije, rahmatullahi alaih, uašhed anna Muhammeden abduhu wa rasul. I svjedočim da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahu rob i poslanik. Govorili smo šta znači šehadet, šta znači ešhedu, to isto znači, onaj, kažemo i sad u ovom slučaju, da šehadet znači svjedočenje jezikom i srcem. Jer nije dovoljno samo svjedočenje srcem, nego se mora reći jezikom. Kao što nije dovoljno samo jezikom, nego se mora srcem vjerovati, što podrazumijeva šehadet, tako svjedočenje na osnovu znanja. Pa čvrstog ubjeđenja. Kao da si nešto vidio. Tako znači siguran si u to što svjedočiš. Kao da si to vidio. Znači čvrsto svjedočenje sa kojim se ne miješa ni najmanja trunka sumnje, srcem i jezikom svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allahov rob i njegov poslanik. Allahov rob. Allah subhanahu wa ta'ala opisao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa robstvom. Pa kaže Allah dželle šanu, pazite, na mjestima koja su najuzvišenija mjesta i najvećim događajima koja se desila Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, Allah džanu opisuje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam sa robstvom. Oto da je to počast. Počast Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže Allah džanu šanu, alhamdulillah, subhanalladhi asra bi abdihi lejlan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linurijahu min ajatina. Kaže Allah džanu uzvišen i neka je čist od svih manjkavosti i krnjavosti. Allah subhanahu wa ta'ala, pogledajte, otpočeo sa tesbihom gdje veliča Allah subhanahu wa ta'ala sebe koji je prenio svoga roba Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. S druge strane, pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala pisao Isa alaihi salam sa robstvom. Lej istinkife el Mesih ibn Marijam en yekuna abdan lillah. Kaže, ne oholi se, ne oholi se Isa alaihi salam da bude rob Allah subhanahu wa ta'ala. To je počast, to nije nijukom slučaju manjkavost niti krnjavost, nego je počast za čovjeka da bude rob Allaha žalla še'nu. Otuda, pogledajte, robstvo u sebi mora sadržavati poniženje. Poniženje. Jer u osnovi ova riječ sama označava poniženje. Otuda se kaže asfaltiran put koji, na kojem nema nikakvih prepreka, koji je ravan put. Pazite, kaže se tarikun mu'abbed, udove riječi. Što podrazumijeva put koji je ravan, koji je ponižen. Pazite. Zato što čovjek koji hoće da bude rob Allaha dželle šanu, mora da bude ponižen. I to u osnovi znači islam. Predanost i poniženost Allahu samo subhanahu wa ta'ala. Zato pogledajte Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam kako je želio da dostigne najveći stepen ibadeta robstva Allahu jalla šanu, do te mjere kako je došao hadisu koga bilježi imam i Buhari i Muslim od Aisha radi Allahu ta'ala anha, da je znao provesti toliko na noćnom namazu da bi mu popucala stopala u pravom smislu, hatta tefattarat qadamaha, kaže Aisha, dok mu nisu popucala stopala od ibadeta, od robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kada mu je rekla Aisha radijallahu
ta'ala anha, Allahu poslaniće, zašto toliko se trudiš kad si ti čovjek kome Allah dželle šanuhu oprostio grijehe i prijašnji oni koji bi eventualno mogao uraditi, sve ti oprostio. Kaže Allahu poslanik, afela yakunu abdan shakura, zar da ne budem rob, pazite, zahvalan rob Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer je želio Allahu poslanik sasvim da dostigne stepen Nuh alaihi salam. Jer je Allah dželle šanuhu pisao Nuh alaihi salam, innehu kana abdan shakura. On Nuh alaihi salam je bio rob. Pazite, zahvalan rob Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato svi poslanici su bili robovi. Ali kome? Robovi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ali što se tiče robstva ljudima, ni jedan od poslanika, i to je jedna od osobina poslanstva, pazite, da ni jedan poslanik u historiji čovječanstva nije bio rob nikome. Nikada nikome nije bio rob. Kažu islamski učenjaci da postoji mudrost. Zašto Allah subhanahu wa ta'ala nije dao da nikada ne bude poslanik žena, kao što je to jedna od osobina? Kao što nikad nije Allah subhanahu wa ta'ala dao da jedan poslanik bude rob, rob u pravom smislu riječi, rob nekome, osim Allahu subhanahu wa ta'ala, zato što je to krnjavost i manjkavost u odnosu na poslanika, bilo kojeg, salavatullahi wa salamu alaihim. S druge strane, on ne bi mogao utrošiti svoje vrijeme na putu daveta i na putu misionarstva i pozivanja u Allahu dželašenu vjeru, jer onaj koji je rob, koji je vlasnik, gospodar roba, on može raspolariti sa njegovim vremenom. Zato je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pogledajte, nastojao da pokaže ashabima da je on rob i da on nije gospodar. Da on iz tog svog robstva ne posjeduje ništa u odnosu na Allah subhanahu wa ta'ala. Da on apsolutno podčinjen Allahu dželle šanu. Da on ne posjeduje niti pomoć, niti štetu. Nikome ne može pomoći. Niti može kome štetu učiniti. Ili odagnati od nekoga štetu. Apsolutno da je počinjen i ponižen Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato kaže Allah dželle kul, o Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kul la amliku li nefsi, kul la amliku lakum, kul la amliku li nefsi nefa'a wala darra, illa ma sha Allah. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, reci o Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, ja ne posjedujem nikakvu korist vama, ja ne mogu nikakvu korist donijeti, niti mogu od vas ikakvu štetu odagnati. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Ja da znam gajb, ja ne znam gajb, ja sam počinjen rob, rob Allahu subhanahu wa ta'ala, onaj koji je rob nekome. Iz toga mora proizaći, da je on počinjen i da on ne zna gajb, ne zna osim ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala kao njegov gospodar objavi. Jer da ja znaju gajb, ja bi mnogo sebi dobra pridonio i ne bi me zadesila iskušenja. Da sam znao da je gajb, ne bi očio na uvod pa bio ranjen. Ne bi mi kćerka i kćerke sve pomrle i djeca osim Fatime prije mene. Razumijete li? Ne bi otišao u Taif pa doživio poniženje da je znao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I mnogo drugih primjera gdje nije mogao poslanik sa sebe odagnati od sebe zlo. Pa ako nije od sebe mogao odagnati zlo, pazite koje ga je zadesilo, kako bi mogao od nekoga drugoga? Najpreće bi bilo da poslanik sa sebe od sebe zlo odagni. Pa ako to znate, onda treba da znate da morate biti samo robovi Allahu subhanahu wa ta'ala. Da ne smijete biti robovi Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Niti da smijete biti robovi bilo kojem poslaniku ni meleku. A kamo li nekome drugome mimo Allahu, mimo Allahu i poslanika? Pazite. Ako je zabranjeno da budeš rob Allahu i poslanicima koji su najbolji i najodabraniji od nas, onda je još preći da ti bude zabranjeno da budeš nekome drugome rob mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, draga braćo, vi pogledajte u ovoj riječi, u ašhedu anna Muhammeden abduhu, da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob Allah subhanahu wa ta'ala, ona je velika pouka i poruka za nas. Wa rasulu. Ove dvije riječi, kažu islamski učenjaci, daju pravo mjesto svim poslanicima. Daju pravo mjesto svim poslanicima. Abduhu, spuštaju ga na mjesto kojemu pripada, ispod, pazite, ispod mjesta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rasulu, daje mu opet s druge strane njegovu počast iznad ostalih
ljudi. Kul innama kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kaže reci ja sam čovjek kao i vi. Razlika između vas i mene Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jeste u tome što se meni objavljuje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi, objava mene dolazi. To je razlika samo. Što se tiče Rasul, šta znači Rasul? Imate razliku između Rasula i Nabije. Rasul, poslanik, Nabij, možemo prevesti kao vjerovjesnik. Možemo prevesti u našem jeziku kao vjerovjesnik. Otuda, pogledajte, imate nekoliko definicija razlike između Rasula i Nabija. Ibn Abi Al-Aiz Al-Hanafi u komentaru Tahavini Akide kaže, spomenuto je mnogo razlika između Rasula i Nabija, između poslanika i vjerovjesnika. A kaže, najljepša je razlika između Rasula i Nabija, ona razlika koju je, koju su spomenuli islamski učenjaci, da su oni ljudi kojima je dolazila objava od Allaha subhanahu wa ta'ala i Rasulu i Nabiju i poslaniku i vjerovjesniku sa nebesa. Tako kaže. A onome kome je naređeno da dostavi objavu, on je šta? Rasul. A onome kome nije naređeno da dostavi objavu, on je Nabij. Tako kaže on. Međutim, ova definicija je krnjava jer nije potpuna zato što nije bilo dozvoljeno poslaniku. Pazite. Da sakri, pa da se može razumjeti da i ne bi mogao da ne objavljalo dani objavu. Razumijete o čemu se radi. Ali u svakom slučaju ne želim da vas zamaram tim stvarima puno. Ono što je za vas bitno, da ima razlike među Rasula i Nebija. I to se jasno može vidjeti iz riječi. Imami Buhari, rahmetullahi alejhi, po pitanju u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje je navedeno da je poslanik sa sveme postao nebij. Nebij. Vjerovjesnik sa riječima iqra bismi rabbike alladhi khalaq. U alam i do kraja, alam insane malam i alam. Sa ovih prvi pet ajeta postao je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam i suri al-alaq, postao je nebij. A sa naredbom da poziva ljude, dostavi Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, ja i ono mudathir, kum fa anzir, da postao rasul. Razumite li? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posljednji vjerovjesnik. Posljednji vjerovjesnik i posljednji poslanik i rasul i nabij. Nema više poslanika niti ima vjerovjesnika nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Allah džanu tu nedvosmisleno govori Kur'an, kaže Allah džanu: "Ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum, walakin rasulullahi wa khataman nabiy." Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije otac nikome od vas. Nego je on šta? Allahu poslanik wa khatam an-nabiyyin. I on je pečat svih poslanika. Zapečatio Allah subhanahu wa ta'ala za Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam poslanstvo, pas de risalet. Odnosno, nubuvet u ovom slučaju. Wa khatam an-nabiyyin. Nubuvet, pas de. Nubuvet ima onaj općenitije značenje od Rasula. Općenitije značenje od Rasula, jer svaki nebi, svaki rasul je šta? I nebi. A svaki nebi nije, nije rasul. Pa a kažu islamski učenjaci, ako je Allah subhanahu wa ta'ala obavijestio da je zapečatio nubuvvet, pazite, poslanstvo nubuvvet, u ovom slučaju, vjerovjesništvo, razumijete? Onda je preći, da je već zapečatio risale. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i nebi i rasul. Jel, razumijete, to je što se tiče kuranskog ajeta. Imate mnogo također dokaza u sunnetu Allahovog poslanika svoj sebi po pitanju završetka ciklusa poslanstva. Jedan od tih jeste hadith gdje kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. U hadith koga bilježi imam muslim u svome sahihu se yakunu fi ummeti thalathuna kadhabun. Kaže, bit će među mom umetom 30 lažaca, lažova, lažnih poslanika koji će se proglasiti poslanicima. Poslanik Osirnan je obavijestio da će se desiti među njegovom umetom oni koji će tvrditi poslanstvo, da su oni poslanici.
30 dni će biti, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kulluhum yaz'am annahu nabi, svako od njih će tvrditi da on je poslanik. Wa ana khatimun nabi wa ana khatimun nabiyyin wa la nabiyya ba'di, kaže ja sam pečat. Pazite, potvrđuje Allahu poslanik, ja sam pečat, na čemu da vjerujete, ja sam pečat svih poslanika i nema posle mene nijednog poslanika. Pa kad došao Mirza Gulam, lanetullahi ali, ovaj Ahmedi, jeste Ahmedija, znate što je rekao? Kaže, ja sam nagoviješten od strane poslanika, sam se u ovom hadisku, da sam sve malo precitirao. Kako si nagoviješten ti da ćeš doći? Znači da ga je poslanik na sebe nagoviješten da će on doći kao poslanik. Kaže, ja sam la. Ja sam la, pazite. La. Ovo što je došlo, la ne vidje. Badi, kaže, ja sam la, moje ime la. Tako rekao u arabskom jeziku. A poslanik kaže, rekao je la nebijun sa damu. La je znači nebijun badi, da je on poslanik posle poslanika sa lisele, razumijete? A budala ne zna arabski jezik da je ovdje la, znači na one, ha? Negacija i mora doći sa fethom, ne može doći nikako sa damu, nego ispravno u arabskom jeziku la nebije. Ne može biti la nebiju, niti la nebijun, nikako. Da bi bila izjavna rečenica, jel razumijete? U svakom slučaju samo jedna od njegovih gluposti, ali inša Allah ta'ala, onaj, s obzirom da se pojavljuje takva i slična ideja ovdje na ovim prostorima, pazite, treba čovjek da se upozna sa tim nekim stvarima. Uglavnom želimo reći ovim hadisom Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da draga braćo, da imamo pečat svih poslanika. Ima drugi hadis, kaže Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, wa fudiltu ala al-anbiya, kaže, ja sam odlikovan u odnosu na sve prethodne poslanike, sa šest stvari. Jedna od tih stvari, šta? Jeste da je on pečat svih poslanika. To je jedna od osobina i od obilježja, koji nije imao nijedan od prijašnjih poslanika mimo Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Otuda kažemo, draga braće, one, naše vjerovanje, naša akida, naša dogma, jeste da nema više poslanika nakon Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Također vi znate onaj da je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da bi kojim slučajem da Allah kojim slučajem odredio, znači da Allah odredio da bude neko od poslanika nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, šta? Ko bi to bio? Bio bi to Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala an. Razumite? Što sve to jasno upućuje da nema više poslanika nakon Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže onda Ibn Taymiyyah rahmetullahi alayhi wa sallallahu ala wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida, kaže neka je salavat na njega Muhammeda sallallahu alayhi wa sallam. Pazite draga braćo, salavat, šta je to salavat, šta znači to salavat? Gdje čovjek kaže često puta neka je salavat, šta? Na Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Neka je salavat od Allaha dželešanu na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Tako je doslovan prevod. Ovo je dova koju čovjek upućuje Allahu subhanahu wa ta'ala za Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Gdje moli Allaha dželešanu za salavat, pazite, Allahu na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Ebu Alija u predaji koju bilježi imam Buharija u svome sahihu, salavat Allaha jalla še'anuhu na poslanika sallallahu alaihi wa sallam jeste pohvala Allaha subhanahu wa ta'ala Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam u društvu meleka na nebesima. Znači da Allaha jalla še'anuhu spomeni Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam po dobro i da ga pohvali u društvu meleka, šta? To znači salavat Allaha subhanahu wa ta'ala na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I to je najljepše što je rečeno po pitanju salavata. Imate drugo mišljenje da je to milost Allaha šana Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, vidjet ćemo, draga braća, da je to slabo mišljenje. Zbog čega? Zato što ima razlike među salavata i rahmeta. Iđma ummeta je da je dozvoljeno reći
na svakog vjernika i vjernicu, neka je Allah, rahmetullahi alihi, neka je Allahu milost na njega. Ali se različni islamski učenjaci po pitanju salavata, da li je dozvoljeno reći na nekoga drugog mimo poslanika. Mimo poslanika. Razumite li? Zatim, kad Allah šanu govori u kontekstu, ulaike alihim salavatu min rabbihim wa rahme, kad govori o onima koji kažu, kada izade se neko iskušenje, šta? Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, kaže Allah šanu pohvaljuje njih. Kaže, ulaik, to su oni. Upućuju na veličinu njom veliko mjesto. Ulaik, alihim salavatu min rabbihim. To su oni na koji je salavat. Pasti salavat od njihova gospodara i milost. Znači ima razlike između salavata i milosti, jer, kako kažu islamski učenjaci, onaj, ovdje, vav, ovo, upućuje veznik ovaj, upućuje da ima razlike između salavata i milosti. Jer kako ima potrebe da je rahmet i milost, znači salavat i milost isto, kako bi ima potrebe da Allah subhanahu wa ta'ala spomeni dvije stvari na istom mjestu. Razumite li? Jel, razumite? Otuda kažemo ono što kaže Ebu Lalije, rahmetullahi alejhi, da je to, znači, pohvala Allah subhanahu wa ta'ala na poslanika sallallahu alaihi wa sallam u društvu kod meleka. Pa kad čovjek kaže, znači, sallallahu alaihi wa sallam, kad donesi salavat poslanika, on moli Allah jalla šanu, upućuje dobu Allahu subhanahu wa ta'ala da spomeni Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam u društvu, šta? Meleka. Jel, razumijete? To je salavat. A što se tiče salama, znači, wa sallallahu alaihi wa ala alihi, pazite. Prizivamo, znači ovdje salavat na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, wa alihi. Šta znači ali? Prevodi se. Ali sallallahu prevodi se porodica. Međutim, neka preče. Međutim, draga braćo, pazite. Ali, al, kad dođe. Ova riječ, kada dođe. Sama ima jedno značenje. Nije dobro nikako. Pazite, draga braćo. Što se tiče riječi al. Al, koje spomenute ovdje. Dvoje značenja. Odnosno, može doći u jednom od dva značenja. Ako dođe sama ili spojena sa sahbihi, kao što dođe čest puta va sahbihi, va ala alihi va sahbihi, tada ima značenje pripadnika ummeta Muhammeda s.a.v. koji slijedi ga u islamu. Onda se, znači, priziva selam, šta? Na sve sljedbenike ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam koji su povjerovali u njega do sudnjega dana. Što znači da prizivamo selam na što? Na koga? Na sve sljedbenike ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To je ako dođe sama ili šta? Sa sahbihi. Gdje u ovom slučaju podrazumijeva, znači, sljedbenike ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Šta je dokaz za to? Da dolazi u takvom značenju, dokaz je kuranski ajet. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala o pitanju faraona i njegovih sledbenika koji su ga slijedili, koji nisu bili njegova porodica, pa nisu bili njegova porodica, svi koji su ga slijedili. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala an-naru yu'raduna 'alayha gudumu wa 'ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadd al-'adhab. Kaže njima jutro i naveče, oni i jutro i najveće bivaju šta? Izloženi vatri. Kaburski azab. Ovo je dokaz, ovaj ajet je dokaz za kaburski azab. I jutrom i najveće oni bivaju izloženi kaburskom azabu. Otud da Ibn Abbas radi Allahu ta'ala anhuma, kada bi nastupila noć i rekao bi otišao je dan, došla je noć, sada porodica, sada sljedbenici faraona i faraon bivaju izloženi vatri. Sada. Pa i jutro i najveće tako. I kaže Allahu poslanik, a na sudnjem danu bit će rečeno, uvedite šta? Onaj faraona i njegovu porodicu. Ali nije njegova porodica samo bila ta koja je
Čak u njegovoj porodici bila žena koja je povjerovala, bila vjernik u Allah subhanahu wa ta'ala. Oto da kažu komentatori, ovdje se podrazumijeva i sljedbenici, da dolazi riječ al, sljedbenici koji su bili na njegovom putu, koji su ga slijedili, bez obzira da li bili od njegove porodice ili ne. Oto da ovdje ulazi na ovakav jedan način, ako dođe samo alihi, podrazumijeva se porodica Allahovu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, podrazumijevaju se i ashabi i svi oni koji slijedili, svi spadaju šta koji slijedili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne molimo za selam Allah subhanahu wa ta'ala za sve njih. Ali ako dođe sa spojena sa wa etba'ihi, sa riječ etba, sljedbenicima, onda mi kažemo da riječ al tada znači samo porodica vjernici od Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A šta znači selam? Selam. Selam, kad kažemo وَسَلَّمَ تَسْلِيمًا كَثِيرًا, gdje prizivamo selam na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prizivamo selam na ashabe, prizivamo selam na što? Na sljedbenike, sve nas i sve one koji su, koji slijede Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem do sudnjega dana. Selam, draga braćo, znači molba ili dova Allahu subhanahu wa ta'ala da sačuva nekoga od bilo kakve štete ili nekakvog zla. Pa kad ti čovjeku kažeš assalamu alaikum, ti tada upućuješ dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da ga sačuva, pazite, od bilo kakvog zla, bilo kakve štete, bilo kakve nesreći, bilo da je ta bela i tako ta nesreća vezana za njegovo tijelo, moliš znači za njegovo zdravlje, bilo da je vezana za njegovo imetak, pazite, da sačuva njegov imetak, bilo za njegovu djecu ili porodicu, ti kad uputiš selam moliš Allah subhanahu wa ta'ala da sačuva tvoga brata od bilo kakve štete, bilo da se radi o šteti po pitanju njegovog tijela, bilo da se radi po pitanju šteti koja je vezana za njegov imetak ili za njegovu porodicu, njegovu djecu. Pogledajte koji općenit dova Allahu subhanahu wa ta'ala sa selamom. Zato Allahu poslanik sa selam naredio vašu selam, širite selam međusobno, draga braćo. I zato što je to dova Allahu subhanahu wa ta'ala. I kad čovjek kaže wassalatu wassalamu ala rasulillah, gdje prizivaš selam na Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte koje to općenito značenje, koja je to dova Allahu subhanahu wa ta'ala za Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jeste, razumijem. I onda kaže Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, amma ba'd fa hadha i'tiqadu al-firqati an-najiyati al-mansurati ila qiyam as-sa'a ahli sunnati wal jama'a. Kaže zatim ovo je ubjeđenje grupe spašene pobjedničke grupe do sudnjega dana. Koja je to grupa? Ahli sunna wal jama'a. Šta znači to ovo je? Ovo, na što to se odnosi? Odnosi se, ako je već bio napisao Ibn Taymiyyah knjigu, odnosi se ova knjiga koju sam već napisao, u njoj je sadržana šta? Ubjeđenje, odnosno akida, ubjeđenje na kojem treba biti, na kojem je bila, šta? Ispravna i spašena grupa. Ona, vidjet ćemo ko su oni. Ehli sunne wal jama'a. Ili, ako već još nije napisao, ako već je pisati, želi da ti obrati pažnju. Ono što ću ti dalje reći i što ću ti spomenuti, pazite, to je ubjeđenje. Ubjeđenje spašene i potpomognute grupe do sudnjega dana ehli sunnata wal jama'a. Šta znači grupa? U ovom slučaju grupa se podrazumijeva skupina, znači ljudi. Kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَلَوْ لَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ طَائِفَةٍ, neka izađe iz svakog naroda jedna grupa, skupina ljudi, jedna grupa, ne misli se na grupaciju, na sektu, ne, grupa, skupina ljudi, neka izađe iz jednog naroda, nije tefaqahu fid din,
da bi razumjeli Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Neka idu tražiti znanje. Neka uzmu fik. Razumijevanje Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Voli im viru qavmahu idha rađavu. I onda kada se vrati sa znanjem, neka obavještavaju i upozoravaju svoj narod. Vađim fardu ayn. Odnosno fardu kifaje, draga braćo, na grupu kao narod jedan, da pošćani ljude koji će ići Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Jedno vrijeme i onda sutra kada se vrati među svoj narod, da pozivaju svoj narod i u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo riječ firqa, koju potrebi ovdje Ibn Taymije, što podrazumiva skupina ljudi, onaj, znači ovo je ubjeđenje te skupine. Ovo je ubjeđenje te skupine. Ta skupina opisana je u njegovim riječima an-nađije, spašena. Osobina te grupe jeste da je ona spašena, draga braćo. Šta znači spašena? Spašena od novotarija. Od novotarija na dunjaluku. Njihovo ubjeđenje, njihova akida je čista, razumijete li, od bilo kakve primjese novotarija i noviteta, novih stvari. To je na dunjaluku su spašeni od toga, a na ahiretu spašeni su od čega? Od vatre. To znači da je, šta, to znači ova osobina, ove skupine spašena. Al-Mansura, opisana je ova skupina da je ona pobjednička, da je potpomognuta. Potpomognuta je od strani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala obećao da će pomoći vjernike. Obaveza naša, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, je da potpomognemo šta? Vjernike. Ona je potpomognuta sa melekima. Sa melekima. I ona je potpomognuta sa vjernicima. Ona je opisana da je ona pobjednička i da će ona ostati do sudnjega dana, draga braćo, u tom što kaže Allah poslanik s.a.v. La tezalu ta'ifatu min ummeti zahirina lal haqqi la yadurru min hazalahum hatta yati amrullah. Neprestano će među mom umetu biti ljudi koji će biti pobjednici, koji će biti zahirin, što znači potpomognuti, koji će biti pobjednici, koji će biti gorni, sve dok ne dođe sudnji dan. Sve dok ne dođe sudnji dan. Imate hadis koga bilježi imam i Muslim, da će sudnji dan nastupiti na najgoroj vrsti ljudi, na najgorim stvorenjima, do te mjere da neće biti na zemlji niko ko će reći Allah, Allah. Zamislite takvo stanje da će biti, da neće biti na dunjalu koliko ko će znati za Allah subhanahu wa ta'ala. Na takvoj najgoroj vrsti ljudi Allah subhanahu wa ta'ala će poslati propast svijeta. Hadis bilježi imam Muslim od Abdullah ibn Mas'uda, kako se sjećam Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu. Kako to? Kaže Allah poslanik sa svem da će ova skupina ostati do sudnjega dana spašena i potpomognuta, pazite na istini. A s druge strane imamo hadis da će sudnji dan nastupiti šta? Najgore skupine. Imate drugi hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji upućuju da će oni biti dopred sudnji dan. Kao što imate hadis od Sahih Muslimu da će Allah subhanahu wa ta'ala poslati vjetar, pazite, iz Jemena, šta? Onaj koji će obići do čitav dunjaluk i uzeti šta? Duše vjernika to pred sudnji dan. Tako da neće ova spašena grupa dočekati da na njoj onaj se desi propast ovoga svijeta. Ne? Ali će biti, znači, do pred sami sudnji dan, tako da neće ni jedan trenutak, ni jedna sekunda, ni jedna minuta ostati na ovom svijetu ovdje bez ispravnih ljudi. Pazite, sa ljudi koji će biti na ispravnom vjerovanju. To je garancija Allaha poslanika sallallahu alaihi wa sallam do sudnjega dana. Pa makar to bio jedan jedini pojedinac, on je grupa. Pazite, on je grupa, ako bude na onome na čemu je bio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ko su ta grupa? Kaže Ibn Taymije, ahlu sunne wal džemaati. To su sljedbenici sunneta. Ahlu sunne, ko su ahlu sunne? Ahlu sunne, draga braćo, treba da znate da imate upotrebu ahlu sunneta u više načina. Potrebljava se ehli sunnet kada se govori o raspoznavanju ehli sunnet od šija. Potrebljava se tako. Ehli sunnet i ehli šija. Razumijete? To je da upotrebljava riječ sunnet, ehli sunnet.
Imate drugu upotrebu Ehlu Sunneta. Ehlu Sunneta, oni koji su bavili se istraživanjem haditha, koji su bavili istraživanjem haditha i pisanjem i sabiranjem haditha, razumite? Ehlu Hadithi ili Ehlu Sunneta. Imate treću upotrebu Ehlu Sunneta, što podrazumijeva sljedbenici Sunneta Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam, na onakav način na kojem je bio, na čemu je bio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam i ashabi. Definicija Ehli Sunneta wal Jama'a jeste u hadithu Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam, khairun nasi qarni thumma alladhina šta? Jelunahu thumma alladhina jelunahu. Da je najbolja generacija od njegovog ummeta generacija ashaba, zatim oni koji dolaze za njih, zatim koji dolaze iza njih. Kaže, prenosio se, ne znam da li je rekao četvrti put Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni koji dolaze za njih. Znači, generacija ashaba, tabina i etba'u tabina. Ko bude, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadithu koga bilježi imam Tirmizi, pazite, gdje će se, gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, wa sataftariqu hadhihi umman ala thalathin ala thalathi wa sab'ina firqatan. Kaže, različit se moj ummet na 73 skupine, na 73 skupine, kulluha finnar, sve će ti skupine otići u vatru, illa wahidatan, osim jedna. Faqalu ya Rasulallah, faqalu wa man hiya ya Rasulallah, pa su rekli ashabi, a koja je tu skupina koja će biti spašena? Kaže Allah poslanik sallam, men kana ala mithli ma ana alihi wa ashabi, to je ona skupina koja bude na onome na čemu sam bio ja i moji ashabi. Evo definicije Ehli Sunneta, evo definicije, pazite, sljedbenika Sunneta u ovom hadithu Allahu poslanika sallallahu alihi wa sallam. To je spašena grupa koja bude na vjerovanju na kojem je bio Allahu poslanik sallallahu alihi wa sallam i ashabi, koja bude na razumijevanju Allahove subhanu wa ta'ala vjeri i Allahovi propisa, pazite, na onome kako je bio svatanju Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashab po pitanju propisa, koja bude po pitanju ahlaka, morala, na kojem je bio ahlaku Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi, koja bude skupina po pitanju džihada i borbi na Allahov subhanu wa ta'ala putu, na kojem je bio stepen Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi po pitanju džihada, ona skupina koja bude po pitanju naređivanja dobra i odvraćanja od zla, na onom stepenu kojem je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi po pitanju naređivanja dobra i odvraćanja od zla, ona skupina koja bude po pitanju bogobojaznosti, straha od Allaha dželle šanu, traženja znanja, pazite, i svega onoga što znači iman, shodno tome, dragi brate, koliko se približiš Allahu generaciji, Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba, po pitanju svih stvari koje znači ima vjerovanja, fikha, ahlaka, morala, džihada, naređivanja dobra, odvraćanja od zla, traženja znanja, ljubavi prema Allahu, mržnje u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Razumite li? Sve ono što znači iman u Allaha subhanahu wa ta'ala, toliko zaslužuješ da se zoveš Ehli Sunne wal Jama'a, i toliko zaslužuješ da budeš spašen i na dunjaluku i na ahiretu, i toliko zaslužuješ da budeš potpomognut i na dunjaluku i na ahiretu. Pazite, draga braća, dobro, ovo sve što smo rekli, ove riječi, zato što mnogi tvrde mi smo Ehli Sunne wal Jama'a. Ko hoće da kaže da Ehli Sunne wal Jama'a neko usporedi svoja djela sa djelima ashaba, ko hoće da kaže neko usporedi svoje vjerovanje sa vjerovanjima Allahov poslanika i ashaba, ko hoće da kaže da Ehli Sunne wal Jama'a neko potrebi, neko uporedi svoj džihad sa borbom Allahov poslanika i ashaba. Razumijete li o čem se radi? Koliko se udadiš od svih ovih stvari koje smo rekli, pazite, i onih stvari koji znači iman, toliko se udalio, izgubio si da budeš pripadnik Ehli Sunneta wal Jama'a, toliko se udalio da budeš, da ne budeš potpomognut od strane Allaha, pazite, i toliko si se udalio da ne budeš spašen na dunjaluku i na ahiretu. Jel razumijete? To je ova vama bitna definicija koju mnogi ne kontaju i ne razumiju i pričaju zato što nemaju znanja. Razumijete, draga braća? Ovo je veoma, veoma bitna stvar sada, da imate temelje jedne, da znate
onda nakon ove definicije neće više nikada doći i pitati da li su Ešarije od Ehli Sunneta u Al-Džamaa ili da li nisu, koliko ćemo reći da nisu, koliko ćemo reći da jesu. Kažemo ovim stvarima kojima su pogodili vjerovanje, na kojima su bili, razumijete, prve generacije, mi kažemo toliko su oni od Ehli Sunneta, koliko su profulili, toliko su profulili od Ehli Sunneta u Al-Džamaa. Jeste li razumijeli? Ovo je veoma bitna stvar, draga braćo. I tako svakog od nas neka stavi svoje stvari ovdje na vagu i vidjet ćete onda onaj, da više neće biti nejasnih stvari kad govorimo o Ehli Sunneta wal Džamaa. Zato kažem ovo dobro, zaista dobro zapamtite, draga braćo, onaj, kada je u pitanju definicija Ehli Sunneta wal Džamaa. Osobina njihova je wal Džamaa. Nazvani su wal Džamaa zbog toga što su oni jedinstveni na sunnetu Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zato što je osobina ehlul bid'a koja je suprotna sunnetu novotaraca, pripadnika, sljedbenika novih stvari i noviteta, pogledajte, da je njihova osobina, pazite draga braćo, njihova osobina šta? Da su oni raštrkani, da su podijeljeni, nisu u džemaatu, nisu složni. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wala takunu kal ladina tafarraqu dinahum wa kanu shi'an." Lasta minhum fi shay. Nemojte biti kao oni koji su se podijelili u svojoj vjeri i postali šije, postali frakcije. To znači šija. Postali frakcije. Šija, Allah smo da upotrijebi tu riječ šija. Nemojte biti kao oni, kao kršćani, kao židovi koji su podijelili u hiljade nekakvih frakcija. Zato što naći ehli sunne wal džemaa. Učenjaka ehli sunne wal džemaa, ako su se razišli, pazite, u njihovim određenim meselama, bilo u pitanju fikha, bilo u pitanju akide, bilo u pitanju određenih stvari. Pa kao makide koji su sporedne mesele. Kao što je bilo razilaženje među ashabima, da li je Allah vidio Allah subhanahu wa ta'ala mi je ražen ili nije. To je sporedno pitanje, sporedna mesela, ali akideska mesela. Vidjet ćete da nije bilo, da su se različili zbog toga, da su neprijateljstvo gradili i mržnju na tome. Ne. Da su se vidjeti da islamski učenjaci kada se raziđu, pitanje fikha, da nema protiv, da kaže Ebu Hanife, on je onaj tamo otišao u zabludu, da kaže Ebu Hanife otišao u, razumite li, ne se naći ti među ehli sunnetom wal džemaa učenjacima, zato što oni razumiju stvari i onaj, oni se ne razilazi, za razliku, kažem, od sljedbenika novotarija, koja je njihova osobina, prisna osobina, razjedinjavanje, nejedinstvo. Zato je onaj šejh Islam Ibn Taymije ovdje spomenuo šta? Ehli sunna wal džemaa, da su oni pripadnici sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da su oni sljedbenici džemaata. Džemaata znači da su jedinstveni na sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A kako i ne bi bili jedinstveni kada uzimaju svoje vjerovanje iz Kur'ana i sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje nemate kontradiktorne stvari. Za razliku od ehlu bid'a i novotarija, koji su, moraju biti nejedinstveni zato što slijedi svoje strasti. Slijedi svoje strasti i normalna, sasvim normalna je stvar. Kada 10 ljudi dođe sa različitim stvarima, sa svojim strastima, da dođe do sudara, do sukoba, koje moraju proizvesti raštrkanost, nejedinstvo. Razumijete, draga braćo? To je toliko bilo za danas, pa inša Allah, neke druge prilike će nastaviti, da se Allah će nam nagraditi.